Dakle, međunarodna zajednica neće priznati rezultate opštih izbora u našoj zemlji ukoliko se ne provede presuda iz Strasbura. Poručuje ovo generalni sekretar Vijeća Evrope Thorbjørn Jagland članovima predsjedništva, rukovodstvima oba doma državnog parlamenta te ministru vanjskih poslova naše zemlje. Ove poruke neki drugi pokušali su prenijeti sasvim drugačije. Da istim jezikom ne govore političari iz Evrope i naše zemlje nije novina, ali da poruke evropskih institucija domaći političari prenose suprotno od onoga kako ih ljudi izgovore, to smo saznali danas. Presuda Sejdić-Finci, koju smo morali implementirati bez koje nam nema ulaska u Evropsku uniju, bila je najznačajnija tema razgovora. Oni nas ohrabruju da nastavimo u pravcu u kojem smo krenuli, pozdravljaju pozitivne pomake koji su napravljeni i očekuju da ćemo i ovo završiti u narednim mjesecima. Ovako glasi objašnjenje gospodina Bečirovića za nepoštivanje odluke Suda za ljudska prava iz Strasbura, a ovako izvorno izgleda poruka koju je izrekao predstavnik Evropske institucije. U slučaju da se pojavi mogućnost da se još jedni parlamentarni izbori održe bez da se izvrše promjene koje se traže samom presudom, ne dolazi u obzir da međunarodna zajednica prihvati takve izbore i njihove rezultate. Je li bilo prijetnje? Ne bih rekao da je. Mislim da je bila jedna zaista tolerantna atmosfera. Prijatno. Ovako različito tumačenje prijetnje, a koja se prenosi kao ohrabrenje, nikada do sada nismo čuli, nigdje. Ako se doda da se prijedlog za izvršenje presude mora dostaviti njima kako bi se uvjerili da je sve ispoštovano, onda je jasno da baš riječ ohrabrenje i nije najbolji izbor za opisivanje današnje evropske poruke. Isti stavovi preneseni su i članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Povoljan politički moment treba iskoristiti da se ubrza put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji.